Prema novom pravilniku o imunizaciji radi zaštite od humanog papiloma virusa, od aprila će biti preporučena vakcina za devojčice i dečake. To bi u perspektivi trebalo da promeni crnu statistiku sa kojom je u ponedeljak u Srbiji obeležen Međunarodni dan borbe protiv HPV virusa kao jednog od glavnih uzročnika raka grlića materice. Sa 1600 novih slučajeva godišnje smo među vodećim zemljama u Evropi po broju obolelih, a sa 600 smrtnih ishoda na trećem mestu po smrtnosti od ove bolesti odmah iza Moldavije i Litvanije. To znači da se rak grlića materice u Srbiji svakog dana otkrije kod 5 žena, a 2 izgube bitku sa ovom bolešću. Učestalost obolevanja, a samim tim i umiranja, može da se smanji prevencijom HPV infekcija, odnosno vakcinacijom pre stupanja u seksualne odnose, a kasnije redovnim ginekološkim pregledom. Vakcina protiv humanog papiloma virusa u svetu je u primjeni duže od 10 godina. Imunolog dr. Srđa Janković iz Univerzitetske dečije klinike u Tišovoj kaže da je vakcina delotvorna u sprečavanju prekanceroznih promjena i može da spreči nastanak raka grlića materice. Ovaj tip karcinoma nastaje sporo i efekat na smanjenje učestalosti tog oboljenja nastaje tokom više godina i decenija nakon uvođenja vakcine, ali tamo gde je vakcina uvedena već je drastično smanjeno obolevanje. Na predlog udruženja Roditelj osnovana je nacionalna inicijativa Stop raku grlića materice koju čine predstavnici ministarstva, instituta dr. Milan Jovanović Batut, ginekolozi, imunolozi, predstavnici udruženja pacijenata. Cilj inicijative je da se edukuje stanovništvo o značaju imunizacije i preventivnih pregleda kako bi se smanjila stopa smrtnosti od raka grlića materice.